Slede vesti na programu radio televizije Stara Pazova. 29. sednica Skupštine opštine Stara Pazova, na kojoj je prisustvovalo 36 odbornika, održana je danas u velikoj sali Bele zgrade. Na dnevnom redu se našlo 26 tačaka i poslednja 27. koja je ostavljena za poslanička pitanja i odgovore. Najveću debatu je izazvala tačka posvećena manifestacijama u oblasti kulture i turizma od značaja za opštinu Stara Pazova. Za 11 manifestacija koje su proglašene, bit će jasno i transparentno dat uvid koliko će se novca opredeliti iz opštinskog budžeta, kao i ko će biti organizator određen od strane opštinskog veća i polaganje računa organizatora o utrošenim sredstvima. Među ostalim tačkama debatu je izazvala i prolećna setva. Bitno je napomenuti da će opština kroz bespovratna sredstva za navodnjavanje posticati poljoprivredne proizvođače kako se prošlogodišnja suša ne bi ponovila. Na kraju sednice odbornici su se u vidu glasanja izjasnili o svakoj tački, a većinom glasova svih 26 tačaka dnevnog reda 29. sednice je usvojeno. Srbija je spremna na dijalog i kompromis, a opredeljena za mir, ali nije spremna i nikada neće prihvatiti nikakve nove oluje, novi egzodus i zločine nad Srbima, poručio je danas predsjednik Srbije Aleksandar Vučić na kraju vežbe vojske i policije zajednički udar 2018. u Kraljevu. Ukazao je da je ova vežba pokazala da smo spremni da u slučaju napada na našu zemlju i narod odbranimo našu bezbednost i zaustavimo svakoga ko misli i probleme danas treba da rešava nasiljem. Najavio je da će država i dalje ulagati u naoružanje, opremu i standard pripadnika bezbedonosnih snaga, da je u tom cilju izgradnja stanova za njih i poručio im da je želja da u svojoj vojsci i policiji vide svoju budućnost i svoju kuću. Vučić je rekao da nismo ni imali vojno vazduhoplovstvo do pre nekoliko godina, a da će do kraja 2018. godine Srbija imati 14 najmodernijih lovaca 4 plus generacije do zuba naoružani, kako kaže, sa najmodernijim radarskim sistemima, da stižu novi helikopteri i da ćemo imati modernu protivvazdušnu odbranu. Posle obilnih padavina više delova Grčke pogodile su poplave. Na Halkidikiju najviše je problema na Sitoniji, gde su poplavljene kuće i drugi objekti, saopštila je vatrogasna služba. Oluja, kiša i poplave koje su pogodile brojna letovališta u Grčkoj nisu zaobišani Hilandar, srpski manastir na Svetoj Gori. Obilne padavine uništile su prilaze Hilandaru, koji je sada opkoljen vodenim bujicama. Na fotografijama koje je objavio jeromonah Dositej Hilandarac vide se i slapovi vode koji padaju sa zidina Hilandara. Poplavljene su i brojne bašte, a bujice su oštetile i delove mosta. Za sad nisu poznate razmere nanete štete. Manastir Hilandar podsećamo udaljene 2,5 km od Egejskog mora. Dve kineske kompanije koje rade na modernizaciji i rekonstrukciji pruge od Beograda do Budimpešte na deonici Beograd centar Stara Pazova objavile su tender za dostavljanje ponuda za radove na deonici Novi Beograd Zemun. Kako se navodi u tenderskoj dokumentaciji, kineske kompanije traže srpska preduzeća koja bi izvodila radove na signalizacionim i komunikacionim sistemima i železničkim stanicama, a rok za dostavljanje ponuda je 5. jula ove godine. Radove na ovim deonicama finansira vlada Srbije, odnosno Ministarstvo građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture, a investitor je Infrastruktura železnice Srbije. Gost 93. posela Feniks i prijatelji i sinoć je bio dr. Tode Vojvodić, specijalista za plućne bolesti i tuberkulozu, koji je govorio na temu ne ometajmo zdrava pluća. Upravo su osobe sa invaliditetom skloniji oboljenjima pluća, jer se usled smanjenog kretanja u ovaj vitalan organ dovodi manja količina zdravog vazduha, te stoga moraju da budu opreznije i odgovornije prema svom zdravlju. Prilog iz kutije Dinar s ljubavlju će biti uplaćen na račun Nikole Vulinovića i Stefana Subotića. Kako bi pomogli svom sugrađaninu Stefanu Subotiću, koji se bori sa mieloblastičnom leukemijom, predstavnici organizacije Ahu Human Show i Udruženja građana Svi zajedno organizovali su humanitarnu akciju na trgu u Staroj Pazovi. Iako im vreme nije išlo na ruku, predstavnici dve nove organizacije odlučili su da na trgu u Staroj Pazovi održe festival domaće hrane i radinosti, kao i razmenu dečijih igračaka. Već naredna humanitarna akcija zakazana je za nedelju u istom prostoru, a organizatori apeluju na sugrađane da do tada pošalju SMS sadržane 360 na 3030. Podsećamo, 20-godišnji Stefan Subotić iz Belegiša se bori sa mieloblastičnom leukemijom i prema rečima njegovih rođaka stanje mu se u poslednjih mjesec dana pogoršalo, te se trenutno nalazi na lečenju u Nemačkoj. Za terapiju koja nije na spisku lekova u Srbiji potrebno je do 2. jula prikupiti 60.000 evra. Obaveštavaju se potrošači da će u četvrtak, dakle sutra, u vremenu od 9 do 13.30 bez napajanja električnom energijom ostati stanovnici u ulicama Fruškogorska, Kralja Petra I, parna strana od broja 104 do kraja i Vinogradska od broja 1 do 29 i od broja 2 do 18. U slučaju loših vremenskih uslova radovi će biti odloženi.
U Staroj Pazovi juče je održana vanredna izborna skupština fudbalskog kluba Jedinstvo, na kojoj je za novog predsjednika izabran privatni preduzetnik iz Stare Pazove Dragan Đurić. On je na čelu kluba zamenio dosadašnjeg predsjednika Milića Stojakovića, koji je nedavno podneo ostavku. Pored predsjednika izabran je i upravni odbor koji broji 9 članova. Novi trener će biti Mihajlo Bošnja, koji je vodio nekada Obilić, Inđiju, Srem iz Jakova, a bio je trener u Dunavu i Stari Banovac, Radničkom iz Nove Pazove i Sremcu iz Vojke. Kako je rečeno na skupštini, cilj novog rukovodstva je što pre formiranje igračkog kadra, jer pripreme za novo prvenstvo počinju 6. jula. Sutra pretežno oblačno i relativno sveže, ponegde se očekuju pljuskovi s grmljavinom, najviša dnevna temperatura kretaće se od 21. do 25. stepena. Informacijom o vremenu završavamo vesti. Vama hvala na pažnja i topla preporuka. Ostanite dalje uz naš program. Prijetno.